Sutra će u čitavoj Srbiji zbog visokih temperatura na snazi biti žuti meteo alarm, a u sredu 7. jula narandžasti. U Srbiju stiže novi toplotni talas, upozorio danas Republički hidrometeorološki zavod Srbije. Od srede do petka biće sunčan i veoma toplo sa najvišom temperaturom do 37 stepeni Celzijusovih, stoji u najavi na sajtu ovog zavoda. Prema meteo alarmu za naredna tri dana, objavljenom na sajtu RHMZ, danas je upaljen žuti meteo alarm za područje zapadne, jugoistočne i jugozapadne Srbije i područje Kosova i Metohije, gde se očekuju grmljavine. Za istočnu Srbiju žuti meteo alarm odnosi se na visoke temperature. Ostatak Srbije danas je u zelenoj zoni. Međutim, sutra u čitavoj Srbiji će zbog visokih temperatura na snazi biti žuti meteo alarm, a u sredu 7. jula narandžasti. Prema opisu na sajtu RHMZ, narandžasti alarm znači da je vreme opasno. Prognozirane su opasne vremenske pojave, a takvog su intenziteta da mogu prouzrokovati materijalnu štetu i biti opasne po ljude i životinje. Treba biti vrlo bazriv, svestan rizika i redovno informisan o detaljima očekivanih meteoroloških uslova. Pratiti savete koje daju nadležne državne službe, navodi se na sajtu Zavod.